Provodim dva sata dnevno maksimum i pratim sport. 3 do 4 sata dnevno. A šta najviše pratiš? Edukativni sadržaj. Dosta, baš sam zavisan onako od društvenih mreža i čim ustanem, uzmem telefon da proverim šta se radi po Instagramu i tako. A koju vrstu sadržaja najčešće pratiti? Politiku najviše pratim. Gledam šta se dešava, šta je ko rekao, šta ko misli i smijem se tako jer su baš onako urnebesni. Pa ne sad puno, možda pola sata, sat dnevno. A koji sadržaj najčešće pratite? Muziku i umjetnost. Jako puno. A koju vrstu sadržaja najčešće pratite? Pa, ne znam, sve što izađe. Naprimjer, ne znam, uglavnom koristim za pričanje sa društvom. Možda oko 6-7 sati dnevno i uglavnom koristim za pričanje sa prijateljima i tako.